Na seminaru posvećenom temama iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu govorilo se između ostalog o uslovima rada, zastupanju i saradnji javnih institucija i stručnih tela koji imaju važnu ulogu u ovom sistemu. Naglašeno je da je zakonska regulativa u Srbiji koja se tiče bezbednosti i zdravlja na radu uglavnom prilagođena evropskoj i usklađena sa propisima Međunarodne organizacije rada. Međutim, najveći izazov za nadležne u našoj zemlji predstavlja primjena tih propisa. Propisi su napravljeni onako kako treba da budu, ali implementacija baš ne prati uvek donete propise. Uočen je veliki problem u oblasti prijavljivanja profesionalnih bolesti i povreda na radu. Moram da kažem da, evo to je možda interesantno, da u Srbiji prošle godine bilo registrovano svega 2 profesionalna oboljenja. Smatra se prema međunarodnim standardima da je, na primjer, negde oko 8% svih malignih oboljenja pluća prouzrokovano štetnostima iz radne sredine. Godišnje se u Srbiji otkrije 4,5 hiljade novih slučaja malignih oboljenja pluća. Jedan od velikih problema jeste i velika fluktuacija radnika. Poslodavci su izloženi tom riziku i onda u takvom okruženju događaju se i pojave koje su ipak crna hronika, tako da, nažalost, do sada imamo 20 smrtnih događaja za razliku od prošle godine, kao je bilo ukupno 39 godina u celoj godini. Fokus je na građevinarstvu. U prošle godine je bilo 22 povrede smrtne u građevinarstvu, od toga je 6 povreda bilo, a da radnik nije bio ni prijavljen. Znači, trenutna koja borba cijele godine, prošle i ove godine, je upravo fokus na radu na crnom. Inspekcija rada radi, tu su uključeni socijalni partneri, borba je veća, 15,6% je veće zaposlenje nego što je bilo prošle godine, tako da ima pomaka. Ukazano je na povećanje broja inspekcijskih nadzora u 2018. godini u odnosu na prošlu godinu, koja je bila rekordna u otkrivanju radnika na crno. Nakon preduzetih mera inspektora rada, koji su od početka ove godine širom Srbije evidentirali 12.953 lica koje su radile na crno, poslodavci su zasnovali radni odnos sa 10.440 ljudi. Možemo da kažemo da je u građevinarstvu, ali i u drugim delovima privrede Srbije veoma teška situacija kad je u pitanju bezbednosti i zdravlje na radu zaposlenih radnika. To smo svedoci unazad mesec dana zaista nekoliko tragičnih, fatalnih nesreća i one su prouzrokovane pre svega nečim što mi u sindikatu, ali u celom društvu znamo. Pre svega imamo veliki broj radnika koji nisu prijavljeni i mi procenjujemo, bar u sindikatu, da u oblasti građevinarstva sigurno negde između 25% i 30% oni koji su uposleni u ovom sektoru rade na crno. Rade od onog najklasičnije definicije rada na crno, a to je da uopšte nisu prijavljeni na zvaničnim organima socijalnog penzionog osiguranja do toga da su prijavljeni, ali primaju zarade samo kao minimalne zarade, a drugi deo zarada primaju na ruke. U okviru projekta povećanje kapaciteta i jačanje uloge regionalnih organizacija civilnog društva za poboljšanje uslova rada i socijalnog dijaloga sa javnim institucijama, bit će analizirano stanje bezbednosti i zdravlja na radu u regionu.